kazna još uvijek je stupila na snagu, tako da je ekipa iz Novog Sada dalje na vrhu tabele. Domaći tim se pred ovo kolo nalazi na petom mjestu. Trener ekipe iz Lazarevca je Slađa Nikolić. Radulović, Stevan, kapitan ove ekipe. Leta. Zaista se dobro pokazao šef stručnog štaba Vladanu Mileviću. Ide ta lopta nekoliko metara od gola. Savića nije bilo. Tabić do Stojića. Marong. Marong šutira. Dobar udarac Maronga sa 25-6 metara, ali zaista do sada mnogo više naklanjan domaćim fudbalerima. Liga lopta Marjanovića ka Nikoliću. Nikolić napred ka Vidiću. Prolazi ovo lopta Stanojev i gol! 1-1, 40. minut, Jug Stanojev. Isplatila se upornost naših fudbalera. Primili su gol u drugu minutu, ali su jako i hrabro nastavili dalje. Stanojev šutira. Dobar udarac Juga Stanojeva. Dobra intervencija golmana Rnića. Četvrtom kolu ove sezone. Crvene zvezde. Dobra intervencija Strahinje Sači. Ulazi ona u gol iz pomoć stative.
27. minuta. Golom Miloša Milisavljevića.